Vreo je ovaj petak, 22. juli. Danas u Vršcu maksimalna dnevna temperatura je do 40 stepeni. Ovako visoka temperatura bila je zadnji put još 2007. godine, ali je te godine u jutarnjim satima temperatura izmerena 27 stepeni, a ovog jutra 10 stepeni niža, znači jutro se izmereno 17 stepeni. Relativna važnost vazduha iznosila je 68%, pritisak je 1005 milibara i duo je severozapadni vetar, glavni krivac za ovako prijatno jutro. U toku dana vetar u skretanju ka južnom, zatim ka zapadnom, a uveče se duva i slaba košava. U noći između 22. i 23. jula pretežno vedro i uz nešto pojačanu košavu i temperaturu oko 24 stepena. Sutra je vrhunac ovog toplotnog talasa, u jutarnjim satima oko 20 stepeni, u toku dana maksimalna dnevna i do 42 stepena. Duvaće nešto pojačan, južni i jugozapadni vetar, glavni krivac za ovako visoku temperaturu. U nedelju promena vetra, počinje duva pojačan severozapadni vetar, a temperatura će pasti na 36 stepeni.